to radiš? Hanzo, jesi to ti se umorio? Hanzo, šta to radiš? Jeli? Šta to radiš? Jel ti lijepo tu, ha? Jel ti lijepo tu? Blago. Ha? Gdje je Leksi? Gdje je Leksi, Hanzo? Gdje je Leksi? Leksi! Leksi! Leksi, hodi vamo! Gdje je Leksi? Gdje je Leksi? Gdje je Leksi? Evo je, hodi vamo, Leksi. Lutkica moja slatka. Hajde, proći ti tamo. Šta si to Ljenjušila, macu? Ti si macu Ljenjušila, da? Miriše na macu. Hanzo! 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 Hanzo jede travu. Hanzo pase travu ko ovca. Hanzo jede travu, vija i šav.